Na olimpijskom treningu sa Vojvođanskom bankom na trgu nadmetalo se 125 dece svih osnovnih škola iz Pirota i škole iz Krupca od 4. do 6. razreda u 5 disciplina. Cilj ovog projekta je da se kroz sport i kroz druženje, pre svega, osnovci iz različitih gradova po Srbiji upoznaju sa olimpizmom, sa duhom olimpizma, sa sportskim vrednostima i da se bave sportom. Namenjeno je pre svega osnovcima koji trenutno se ne bave sportom, to je napomenuto školama, da se ovde dovedu deca koja se ne bave sportom. Odnosno da kroz 5 ovih radionica koje imamo, košarka, rukomet, odbojka i atletika, da im se možda dopadne neki sport i da nastave aktivno da se bave. I za kroz par godina možda i postane olimpijaca. Sa decom su radili predstavnici sportskih klubova, a za sve učesnike takmičenja nagrada je obezbedila Vojvođanska banka, partner Olimpijskog komiteta Srbije. Nagrade koje ćemo podeliti danas najbolje školi će biti 120.000 dinara u primitku. Oni će se takmičiti u nekim sportovima i u krizu znanja, tako da neka najbolja škola dobije to našu malu pomoć kako bi imali bolje uslove za treniranje. 2004. godine sarađujemo sa Olimpijskim komitetom. U ovoj godini je ovo treći trening koji imamo. Znači, bio je u Nišu, bio je u Kikindi, onda je Pirot. Tako da, eto, drago mi je što sam ovde. Pomoćni gradonačelnika Pirota Bojan Ranđelović istakao je da je reč o značajnoj manifestaciji koja se organizuje prvi put u Pirotu sa ciljem promocije sporta. Veliko mi je zadovoljstvo što u organizaciji Olimpijskog komiteta Srbije sa njihovim generalnim sponzorom Vojvođanskom bankom učestvujemo u olimpijskom treningu sa Vojvođanskom bankom. Evo, po prvi put u Pirotu, a treći put u Srbiji ove godine. I da odam jednu zahvalnost Olimpijskom komitetu Srbije koji je ponovo odabrao Pirot da učestvujemo u realizaciji ove značajne manifestacije za nas, za naše najmlađe. Ovu sportsku manifestaciju organizovali su Olimpijski komitet Srbije i Vojvođanska banka u saradnji sa gradskom upravom Pirot.